Katić prošao pored Ratka Vazdaje, čekao ga iz drugog plana. Jagla, ali nije uspeo. Eldrić, ovo, dobra odbrana sada Generalsa. Prilika za kontru, ide Veseli, nije ga vidio Jagla. Veseli! Kad on skoči samo nebo granica, nevjerovatan skok Jana Veselo. Pogledajte još jedno. Preko Jagle. Da vidimo još jedno. Ovo će biti sutra u novinama. Na postelju će biti Jagla, a iznad njega Jan Veselo. Time out je zatražen Pacesas.